Streljački klub Gafon iz Teslića odavno je prestao brojati svoje pehare koje su osvojili tokom dugogodišnjeg rada. Rezultati koje su postizali na republičkim, evropskim, ali i međunarodnim takmičenjima bili su podstrek da nastave sa radom, ali i da se nadaju da će njihovi rezultati biti nagrađeni i odgovarajućim uslovima za rad. Ta želja im se i ostvarila. Radovi na izgradnji streljane po međunarodnim standardima su počeli. Streljački klub je dočekao i taj dan da dobijemo tu konačno obećanje da ćemo dobiti streljanu vazdušnu sa 30 streljačkih mjesta koja će ispunjavati uslove za međunarodna takmičenja. Veoma mi je drago što su krenuli sa izgradnjom streljane s obzirom da smo ju čekali godinama. Naravno sad kad ju izgrade imat ćemo bolje uslove za trenirat, zimi nam neće biti toliko hladno. Onda moćemo i mi da održimo neka takmičenja, nećemo uvijek morati mi da budemo gosti po nekim gradovima i bit će dobro za nas. Izgradnju streljane po međunarodnim standardima finansiraju Ministarstvo omladine, porodice i sporta Republike Srpske i opština Teslić, a objekat ovih kapaciteta kada je streljaštvo u pitanju bit će prvi u Bosni i Hercegovini. 250.000 su građevinski, znači radovi, pošto se ne radi o potpuno novom projektu, već o dogradnji ovdje. Ova faza koja je ugovorena na 150.000, 50.000 je dala Vlada Republike Srpske, 100.000 opština Teslić, s tom fazom ćemo ukroviti znači ovo i pripremiti da u narednoj fazi u preostalih 100.000 zatvorimo znači to stolarijom izvana i da se unutra urede mokri čvorovi i da se stvore pretpostavke za unošenje opreme i meta i tako dalje, ono sve što je potrebno za organizaciju takmičenja. Objekat će biti pokriven ove godine. U sljedećoj godini, ako to sve bude išlo po planu, očekivati je da se završi kompletan prostor i onda već nakon toga, znači praktično 2015. bi se već mogao staviti objekat u funkciju, mislim na opremanje dakle, objekta za mogućnost izvođenja takmičenja. Dok radovi na izgradnji streljane traju, članovi streljačkog kluba Geofon marljivo rade. Darija Kitić, koja je ove godine ponijela i titulu najboljeg sportiste opštine Teslić, sprema se za mediteranske igre koje će se održati od 20. do 30. juna u Turskoj. Iz kluba ističu da je i sam plasman na mediteranske igre uspjeh, jer samo nekoliko sportista iz Bosne i Hercegovine ima tu priliku.